Dobro večer, pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu za utorak 29. decembar. Još 37 osoba iz Pirotskog okruga pozitivno je na virus korona. Epidemija je usporila i zaustavila mnogo toga, ali ne i infrastrukturne radove. Bilo ih je dosta ove godine, a nadležni najavljuju bit će ih i naredne. O tome između ostalog govorimo u Hronici okruga. Četvrti stonoteniski reket Srbije priča o svojoj karijeri. Aleksa Gacev ekskluzivni intervju dao je novinaru naše televizije Borivoju Petroviću. I to je jedna od tema Hronike, ovo su Vesti dana. U COVID bolnici u Pirotu trenutno hospitalizovano 77 pacijenata. Bez organizovanog dočeka nove godine u Srbiji, potvrdila vlada. Stonoteniser Aleksa Gacev, četvrti reket Srbije. Sjajna Bosch akcija u Tehnomediji. Do 14. januara u svim Tehnomedija prodavnicama. Dok ne staneš na svoje noge, znaj da imaš podršku. Poveruj da si istraživač u noći u kojoj je sve moguće. Budi vodič drugima da pronađu put i način. Najbolje tek dolazi. Srećna nova godina. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Sjajna Bosch akcija u Tehnomediji. Do 14. januara u svim Tehnomedija prodavnicama. Virus korona danas je potvrđen kod još 27 osoba iz Pirota, kod dve osobe iz Dimitrovgrada, tri iz Bele Palanke i kod još pet osoba iz Babušnice. U opštoj bolnici Pirot preminule su dve osobe od posledica infekcije. Na PCR analizu danas je poslato 28 uzoraka iz okruga, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Svi oni kod kojih je virus potvrđen laboratorijski su u kućnoj ili bolničkoj izolaciji. U opštoj bolnici u Pirotu na lečenju je 51 osoba iz Pirota, 12 iz Dimitrovgrada, 6 iz Babušnice, 7 iz Bele Palanke i 1 osoba iz Beograda. Epidemiološka situacija u Pirotu, Beloj Palanci i Babušnici je vanredna sa tendencijom stabilizacije. U Dimitrovgradu je vanredna, ali stabilna. I dalje je veliki broj hospitalizovanih osoba, ali i smrtnih ishoda, navode iz zavoda. Procenjuje se da je broj zaraženih i do 10 puta veći od broja osoba kod kojih je virus potvrđen testiranjem. Obolelih ima, navode, u svim kategorijama stanovništva. Povećava se i broj zaraženih zaposlenih u zdravstvu, navodi se u saopštenju. Intenzitet prenošenja virusa u populaciji je i dalje visok. U saopštenju se navodi da se postepeno smanjuje broj obolelih. Apeluju iz zavoda da je i dalje neophodno striktno poštovanje svih mera prevencije. Opšta bolnica Pirot skoro mesec dana je u COVID sistemu. Trenutno je na lečenju u ovoj ustanovi 77 COVID pozitivnih pacijenata. To je najmanji broj od kako je bolnica u COVID sistemu, ali ono što brine je veći broj hospitalizovanih sa težim simptomima, kaže direktor Pirotske bolnice dr. Goran Petrović. Na današnji dan, presek u 7 sati ujutro, je trenutno naš s jedne strane najbolji dan, zato što imamo najmanji broj pacijenata, ukupno 77. Ono što je malo lošija vest je da nam se povećava broj takozvanih težih, odnosno iskristališu se teški pacijenti. Trenutno imamo 54 pacijenta na kiseoniku, znači pacijenti kojima je potrebna kiseonična potpora, i imamo 9 pacijenata koji su na mašinama. 4 pacijenta su intubirana i 5 pacijenta su na high flow, brzoj ventilaciji sa protokom do 60 litara kiseonika u minuti. Pirotska bolnica danas je dobila 91 zaštitno odelo za višekratnu upotrebu. Opremu je bolnici donirala kompanija Emirolio. Kompanija Emirolio još jednom je pokazala da je društveno odgovorna kompanija. Posle zaštitnih maski, opšta bolnica Pirot dobila još jednu vrednu donaciju od ove kompanije u vidu skafandera, odnosno zaštitnih odela za višestruku upotrebu. Radnici koji koriste te skafandere, odnosno kombinizone, po izlasku iz crvene zone, dezinfikuju se preparatima na bazi hlora, nakon toga skidaju u skladu sa procedurom korišćenja lične zaštitne opreme, to ide na pranje na 60 stepeni i nakon toga je spremno za ponovnu upotrebu.
91 kombinezon dobijamo danas, to je otprilike naša dnevna potreba. Ako računamo da to možemo da peremo više od 25 do 50 puta, znači mi sa ovim skafanderima imamo ličnu zaštitnu opremu za mjesec dana. Miroljo uvek će da izađe u susret i da se zahvali mi ovo prevashodno u ime svih radnika, u ime zapošljenih, se praktično na neki način odužujemo osoblju u bolnici, lekarima, medicinskom osoblju, jer ovdje se leče i naši radnici i svi građani, tako da mislim da svako u okviru svojih mogućnosti treba da u ovim teškim trenucima pokuša da da svoj doprinos u zajedničkoj borbi protiv virusa. Još jednom kažem, zahvaljujem se u ime radnika Emirolja, doktoru Petroviću, svim lekarima, svim medicinskim radnicima. Na jučerašnjoj svečanoj sednici Skupštine grada Pirota, opšta bolnica dobila je priznanje grada za veliki doprinos u borbi protiv epidemije koronavirusa. Za mene ovo je jedna vrsta jedinstvene nagrade. Zašto jedinstvena? Zato što je ovo po prvi put da se stvara jedinstvo između svih radnika koji rade u zdravstvenom sistemu. Mi smo celog života imali podelu na plavi i bele mantile, na medicinske i nemedicinske radnike i uvijek su nekako u prvom planu bili medicinski radnici, odnosno oni koje pacijenti i vide. Ovog puta su znači nagradu dobili svi. Ponosan sam što je ova situacija, kao što sam rekao, ujedinila sve radnike i medicinske i nemedicinske i ponosan sam što smo svi zajedničkim snagama krenuli da se borimo i da se trudimo da ispunimo cilj. Znači, cilj je da pobedimo koronu, a zadatak koji treba da obavimo da svakodnevno pružamo kvalitetnu zdravstvenu uslugu i kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Čestitka za požrtvovanje svim zaposlenim u opštoj bolnici Pirot stigla i od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Gospodin Aleksandar Vučić je poslao čestitku opštoj bolnici Pirot i čestitku svim zdravstvenim radnicima opšte bolnice Pirot i svim nemedicinskim radnicima koji u COVID sistemu zdravstva Srbije pomažu našim građanima da što pre prebrode te gobe, da što manje posljedica ostane i da što manje smrtnih slučajeva ima. Tako da sam srećan i zadovoljan što je predsjednik našao vremena da se seti i opšte bolnice Pirot, bolnice koja je najmlađa u COVID sistemu. Petrović još jednom istakao podatak da je opšta bolnica Pirot 25. novembra uvedena u COVID sistem, ali da se uspešno bori sa svim nedaćama, zahvaljujući stručnosti, velikom angažovanju i požrtvovanju svih zaposlenih. Pazarska COVID ambulanta i ambulanta Tijabara 1., 2. i 7. januara radiće od 7 do 19 sati, saopšteno je iz Doma zdravlja Pirot. U isto vreme radiće i deči dispanzer i služba za kućnu negu i lečenje. Služba za hitnu medicinsku pomoć radiće uobičajeno 24 sata. Navedenih dana ostale službe Doma zdravlja Pirot neće raditi, saopšteno je iz ove zdravstvene ustanove. U Srbiji danas još 3136 pozitivnih na COVID-19. U poslednja 24 sata preminulo je 46 pacijenata od posledica ove infekcije. Na bolničkom lečenju je 9366 građana. Na respiratorima su 283 osobe. Praznici nam stižu, atmosfera neuobičajena za razliku od prethodnih godina i sve je u senci pandemije. Vlada Srbije danas je potvrdila odluku kriznog štaba da 31. decembra i 1. januara restorani i kafići rade do 18 sati, prehrambeni objekti do 20 sati. To znači da neće biti organizovanih dočeka nove godine, a ni reprize. Nove odluke važe samo za 31. decembar i 1. januar. Postojeće mere važiće do 11. januara. Počela je vakcinacija protiv COVID-19 u svetu, a i u Srbiji. Prvi su vakcinu primili čelnici kriznog štaba, ali i najstariji u domovima za starije u našoj zemlji. Institucije Evropske unije i Srbije udružile su snage kako bi osigurale da prevazilaženje posljedica virusa korona i dalje bude prioritet. Zajednički se radi i na tome da Srbija bude u mogućnosti da realizuje program vakcinacije u celoj zemlji i obezbedi pravovremenu i sigurnu distribuciju vakcina. Posebna pažnja usmerena je na opremu za skladištenje vakcina na odgovarajućim temperaturama, navodi se u saopštenju EU-Infa. Paket koji je danas ozvaničen trebalo bi da poveća kapacitete srpskog zdravstvenog sistema s ciljem pripreme za proces imunizacije.
Nova runda podrške Evropske unije Srbiji najavljena je prilikom potpisivanja sporazuma o dodatnoj pomoći srpskom zdravstvenom sistemu u odgovoru na pandemiju. Ovaj dokument potpisali su ambasador Evropske unije u Srbiji Sem Fabrici, ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, ministar zdravlja Zlatibor Lončar i direktorka UNOPS kancelarije Mikela Telatin. Vakcinacija protiv sezonskog gripa je završena, ali su stigle dodatne doze vakcina, saopšteno je iz instituta Batut. Nove doze vakcina dobio je i Dom zdravlja Pirot. Građani koji su zainteresovani mogu da se jave u ambulantama Tijabara i medicini rada i da posle pregleda lekara prime vakcinu protiv sezonskog gripa, saopšteno je iz Pirotskog doma zdravlja. Za razliku od mnogih oblasti, infrastruktura nije bila na prinudnoj pauzi zbog pandemije COVID-19. U Pirotu je realizovana većina planiranih investicija po programu javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Za investicije u narednoj godini izdvojeno je 200 miliona dinara. U javnom preduzeću za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta zadovoljni su realizovanim investicijama u ovoj godini. Završeno je između 90 i 95% planiranih aktivnosti, a u potpunosti su realizovani programi redovnog održavanja i održavanja nekategorisanih puteva, kaže za televiziju Pirot direktor ovog javnog preduzeća Slaviša Svilarov. Za putnu infrastrukturu u ovoj godini izdvojeno je 2 miliona evra iz budžeta grada. Mogu da kažem da iz ove planirane godine ostalo samo uređenje trotoara, jednog dela trotoara u ulici Predraga Boškovića i vađenje cisterni iz parking prostora tamo Kneza Miloša, s obzirom što je nabavke kasnije pokrenute, pa je procena bila da je ipak svrsishodno da se to odloži za narednu godinu i ostaće asfaltiranje u Senjaku, tamo bi trebali svi radovi da budu do nove godine praktično završeni, osim toga asfaltiranja i to će vjerojatno biti sa prvim lepim danima naredne godine. Znači, bit će mnogo više parking mesta, behaton staza naravno za kretanje pešaka, bit će dosta zelenila, mobilijara, nova javna rasveta, nova kišna kanalizacija. Uređenje prostora između zgrada u naselju Senjak biće uzor i za druge lokacije u gradu. U planu za narednu godinu je uređenje prostora iza zgrade Pirotskog upravnog okruga, odnosno iza zgrada u ulici Branka Radičevića i iza zgrada u Dragoševoj ulici. Ukupno za investicije u 2021. godini budžetom je planirano 200 miliona dinara. Svilarov očekuje da se izdvoje dodatna sredstva rebalansom budžeta u narednoj godini i da se budžet preduzeća uveća i dobijanjem sredstava iz drugih izvora finansiranja. Jedan od, naravno, kapitalnih objekata koji će biti započet sledećeg godina, početak izgradnje otvorenog bazena u Pirotu. Nadam se da ćemo mi biti nadzor, također radit će se i deo glavne ulice u selu Izvor, gde je trenutno vodovod postavljen novu kanalizaciju, a menja vodovodnu mrežu, radit će se nekih 600 metara dužine tog puta. Mi smo inače uradili projekat za ceo tu glavnu ulicu sa kracima, da tako kažem, kroz selo Izvor. Naravno, sprovodit ćemo i opet programe, vrlo bitne programe redovnog održavanja i nekategorisanih puteva, iz čega ne samo da krpimo, da tako kažemo, rupe i prekope, već i preslačimo, da kažemo, malo duže deonice i ulice u gradu i puteva i nekih delova puta u selima. Prostorni plan grada Pirota predat je pre 3 meseca Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i očekuje se saglasnost za ovaj krovni dokument. Drugi planski dokument koji je urađen u ovoj godini je plan generalne regulacije Zavojskog jezera kojim je definisano uređenje pojasa oko jezera. Nastavlja se infrastrukturno ulaganje s ciljem poboljšanja energetske efikasnosti u Pirotu. Fasade zgrada u ulici Srpskih vladara broj 3 i Takovskoj 18 biće uređene kroz program energetske efikasnosti grada. Javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta realizovalo je javnu nabavku, izabrani su izvođači radova, danas su potpisani ugovori sa predstavnicima stambenih zajednica ove dve zgrade, kaže direktor ovog preduzeća Slaviša Svilarov. Ovi radovi biće realizovani naredne godine. Na konkursu su sredstva odobrena i za uređenje zgrade u Ustaničkoj ulici broj 2, ali i ova stambena zajednica odustala od ovog projekta, rekao je Svilarov. Grad sufinansira 80% radova, dok ostatak obezbeđuju stambene zajednice. Izrada projektne dokumentacije sufinansirana je za 7 stambenih zajednica u ovoj godini. Za poboljšanje energetske efikasnosti iz budžeta Pirota izdvojeno je oko 15 miliona dinara.
Značajnih infrastrukturnih radova tokom 2020. godine bilo je i u Dimitrovgradu, radilo se na asfaltiranju, ali i zameni vodovodne mreže. Takve investicije planirane su u ovoj opštini i za narednu godinu. Očekuju i nastavak značajnih projekata u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Planirani budžet Dimitrovgrada je oko 780 miliona dinara i to je neznatno manje novca u dimitrovgradskoj kasi u odnosu na ovu godinu. Ne očekujemo mi da će on naravno ostvariti, ali prosto zbog postojanja neke rezerve uvek ga tako planiramo. Kad kažem postojanje neke rezerve, mi imamo realno prihode koje možemo da povećamo na planirani iznos, zato što opština ima u vlasništvu dosta stanova koji i treba da se prodaju, međutim, nismo se inače odlučili na sve to dok ne bude nekih ozbiljnih kapitalnih investicija u samom gradu i zbog toga se ne realizuju budžeti u predviđenom obimu. Ono što smo također s kancelarijom radili od prošle godine, nastavljamo i u sledećoj godini, to je rekonstrukcija gimnazije, tu je iznos nekih 250 miliona dinara, tako da je to veliki projekat za opštinu Dimitrovgrad koji se radi i nastavit će se u 2021. godini. Pripremili projektnu dokumentaciju za renoviranje i rekonstrukciju stacionara u Dimitrovgradu, osnovne škole i vrtiće u selu Željuša. U narednoj godini planiramo također dosta sredstava za projekte, nekih 24 miliona za projekte, jer planiramo upravo da se obratimo tim trećim stranama investitorima. Učenici osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Gostuški nastavljaju sa uspesima na takmičenjima. To što se takmičenja zbog aktuelne situacije održavaju online ih ne remeti. Na Međunarodnom memorijalu Sanja Pavlović devetoro učenika ove škole ostvarilo je odlične rezultate. Učenici osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Gostuški ukrstili su note sa učenicima iz 21 zemlje i u konkurenciji 189 učesnika osvojili su nagrade na međunarodnom takmičenju memorijalu Sanja Pavlović. Prvu nagradu osvojila je Anđela Đorić. Za sad sam osvajala i nagrade sa međunarodnih, republičkih i školskih takmičenja. Za mene nagrade znače jedan veliki uspeh i da su oličenje nekog truda nekog deteta. Kada sviram ja u nekim melodijama osjećam bol, u nekim melodijama osjećam sreću. Drugu nagradu osvojili su Sava Jovanović, Dušan Stamenović, Stefan Kostić, Veljko Stojanov i Mlađan Stojanović, učenik prvog razreda. On je pokazao izuzetan talenat i već je osvojio dve nagrade u ovoj školskoj godini. Osjećam se dobro, ponosno, naročito zato što sam mjesec dana još i vežbao kod kuće na nemaš tako dobrom instrumentu. Ti si osvojio možda još neku nagradu u prethodnim takmičenjima? Pa osvojio sam nagradu iz takmičenja u solfeđu. Treću nagradu osvojio je Danko Sotirov, a pohvaljen je Mihajlo Mitić. Sa nagrađenim učenicima radili su nastavnici Miljana Antanasijević, Saša Aleksić, Jovan Ašković i Natali Vidanović. Iz njene klase je najviše nagrađenih na ovom međunarodnom takmičenju. Nastavnici sa učenicima rade u otežanim uslovima, uglavnom koristeći online platforme, posredstvom kojih se sada održavaju i sva takmičenja. Mi, nažalost, moramo raditi online. To je jako teško. To sam hiljadu puta rekla, učenici zaista nemaju kući dobre instrumente, sviraju uglavnom na električnim klavirima, klavinovama ili na sintisajzerima, što je još gore. Zato pripreme jako teško idu od kuće, međutim mi smo se za ovo takmičenje pripremali u školi, jedan po jedan, naravno radi se inače nastava instrumenta jedan na jedan, učenik-nastavnik. Tako da je nama negde s te strane bilo i malo lakše da ih snimimo na klaviru u školi i da par časova održimo ovde u školi kako bi se oni što bolje pripremili. Možda je ovo i dobra stvar, zato što eto, imamo priliku da se takmičimo sa učesnicima iz dalekih zemalja, koji možda da je takmičenje u tom određenom gradu ne bi ni došli.
Učenici i nastavnici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški i u novoj godini nastavit će da predano rade i učestvuju na međunarodnim takmičenjima. Sudeći po znanju i talentu koje posjeduju, neće izostati priznanja i nagrade. I ove godine pirotski bajkeri iz motokluba Anđeli darivali su novogodišnjim paketićima decu koja pohađaju školu za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Zbog aktuelne epidemiološke situacije nije bilo druženja sa decom. Poklone je u ime mališana preuzela direktorka ove obrazovne ustanove Vesna Todorović. Pirotska 021. U četvrtak 31. decembra uživo iz studija televizije Pirot, novogodišnji program Pirotska 021. Očekujte iznenađenja. Ugostit ćemo Piroćance. Vidit ćete koliko je bogata Stara planina i kako je oživeo kanjon reke Jerme. Glasanjem za događaje godine u konkurenciji ste za neku od mnogobrojnih nagrada. Uživat ćete u muzičkom programu koji smo pripremili specijalno za vas. Sa vama će 31. decembra biti novinari televizije Pirot, Vanja Mijalkov, Marija Savić i Denis Ranđelović. Vidimo se. Pirotska 021. Da, kao i svake nove godine, odnosno 31. decembra, novogodišnje popodne, moći ćete da provedete uz naš program koji emitujemo uživo iz našeg studija, dakle od 15 sati i ove kao i prethodnih godina. A u nastavku hronike govorimo o sportu i još jednom uspešnom pirotskom sportisti. U pitanju je stonoteniser Aleksa Gacev. On je ovih dana u Pirotu, inače trenutno igra u Nemačkoj gde i živi. Na zvaničnoj listi Stonoteniskog saveza Srbije za ovu godinu on je na četvrtom mestu, dakle četvrti stonoteniski reket Srbije. Evo šta je rekao kolegi Borivoju Petroviću. Najbolji pirotski stonoteniser Aleksa Gacev činio čudo u mlađim kategorijama, još kao srednji školac počeo da igra Superligu za tenis iz Zrenjanina, a pre 4 godine otisnuo se u Nemačku. Aleksa, u kom klubu, da eto kažemo našim gledaocima, u kom klubu je krenula tvoja međunarodna karijera u Nemačkoj? Prve godine kad sam otišao u Nemačku, s obzirom da sam ja tamo 4 godine, prve godine sam nastupao za klub Kaiserslautern, to je bila četvrta regionalna liga u Nemačkoj. Druge godine sam opet nastavio u četvrtoj ligi za isti klub Kaiserslautern, da bi treće godine igrao za ASV Grun Wettersbach, gde sada treniram i živim. Ove godine sam prešao u treću Bundesligu i igram za klub koji se zove Stonoteniski klub Vožbah iz Nemačke i trenutno smo zadovoljni učinkom. Drugi smo na listi sa 4 pobjede i 1 porazom. Nemačka je vele sila u tom sportu, svi znaju za Tima Bola, pretpostavljam jaka konkurencija, idealni uslovi za napredovanje. Normalno, baš je jaka konkurencija, trenutno treniramo sa igračima koji igraju najbolju ligu u Nemačkoj, treneri su isto fantastični, imam 3 trenera, jedan je bivši reprezentativac Slovenije i on je ujedno moj saigrač u timu. Također su došli i bračni par iz Kine, koji nam također pomažu oko napretka. Mnogo stranaca, mnogo se ulaže, može u Nemačkoj da se žive od stonog tenisa? Može da se žive, ali trenutno i dalje ulažemo dosta, pa nadamo se da će biti bolje i bolje. Posle nekoliko godina, eto posle 4 godine, si opet igrao i naše turnire ovde, i bio fenomenalno. Izveštavali smo onoj pobedi na otvorenom prvenstvu Bečeja, igrao i na turniru Vilinkarangozo u Subotici. Kako si prošao na tim turnirima? Pa baš mi je drago što sam uspeo da dođem neko da odigram, s obzirom na situaciju koja se dešava sada, koja je sve nas zadesila, s obzirom da su putovanja isto jako otežana, i drago mi je što sam uspeo da odigram
sredinom novembra sam odigrao prvi turnir William Harangozo u Subotici i tu sam izgubio u četvrtfinalu od svog bivšeg saigrača i mog dobrog druga Marka Popovića koji nastupa za Stenes iz Zrenjanina. Također sam nedelju dana kasnije odigrao nešto malo bolje i uspeo da dođem do prvog mesta i do zlatne medalje. Otvoreno prvenstvo Bečeja, pratim onaj sajt, mislim da si ušao u istoriju kao prvi Piroćanac koji se plasirao na završeni turnir top 12 najboljih igrača u zemlji, nažalost odlaganje zbog ove situacije, pa nećeš moći da učestvuješ ako sam ja dobro informisan. Da, ja sam planirao krajem decembra da odigram top 12, s obzirom da sam četvrti na seniorskoj rang listi u Srbiji, ali na moju nesreću odlaže se turnir za 9. i 10. januara. Meni tad počinju pripreme u Nemačkoj, tako da mislim da nikako neću moći da odigram turnir. Eto, slobodne dane ovde koristiš radno, Admir Danijali, tvoj bivši trener, sparingujete, trenirao si ovde pilotu. Naravno, baš mi je drago što sam se u pojedinačnom takmičenju što nastupam za studentski klub Radnički iz Pirota, tu sam ja ipak i počeo sa mojim trenerom Admirom, evo i sada nas opet tu treniramo i zajedno radimo kao i ranije. U šali smo rekli, nekada te pobeđivao sa nulom, kako sada stoje stvari? Pa da, nekada je bilo baš, nije baš bilo najbolje po mene, ali i to je dobro za moj napredak, mislim, smatram da je to baš zašto je on bio bolje od mene dosta, tako da je to dobro za moj napredak i za moje igranje. Ono što je nama mnogo drago na ovim turnirima u Bečeju, u Subotici si igrao i pisalo je Aleksa Gacev, studentski klub Radnički Pirot. Da, i meni je isto takođe veoma drago zbog toga i još draže mi je što sam uspeo da ostvarim dobar rezultat za mene. Na prvom turniru sam izgubio četvrtfinalu, na drugom turniru u Bečeju sam osvojio i baš mi je drago što je pored imena pisalo studentski klub Radnički Pirot. Tako je. E sad, ova korona je mnogo toga promenila, hoćeš li božićne, odnosno novogodišnje božićne praznike provesti u Pirotu i onda putuješ za Nemačku, koji su planovi? Naravno, novogodišnje i božićne praznike provodim ovde, trenirat ću ponovo, možda ne baš punom parom, pošto moram malo i da odmorim, a od 10. januara se vraćam za Nemačku gde počinjemo pripreme zbog lige koje počinju 21. februara, imamo prvi meč. Pratiš li stanje u našem stonom tenisu, kažeš neki prijatelji, tvoji bivši saigrači, partneri koji si pobeđio, od kojih si gubio, tu ste negde na domak reprezentacije, hoće li biti vremena da opet dolaziš na te turnire u zemlji i da se možda izboriš za mesto u reprezentaciji, pretpostavljam da je to san svakog igrača. Naravno, to je san svakog igrača, ovog prilikom želeo bih da čestitam našim reprezentativcima koji su uspeli da se izbore za olimpijske igre. Mislim da je to donelo celom našem sportu u Srbiji veliki bum i mislim da, naravno, voleo bih da normalno da svako svačije stanje da igra za reprezentaciju, težim kad tome radim, pa kako bude, vidjet ću. Stoni tenis je postao atomski sport i na olimpijskim igrama, susreto si te velike igrače, kakav je osjećaj? Da, naravno, prvi put kad sam, pre 3 godine kad sam ih susretao, bilo je ono baš veliko iznenađenje za mene, jer oni su ipak legende koje sam ja gledao kao, kad sam bio mali, gledao sam ih na YouTube-u stalno, sad se oni prikazuju tu ispred mene i veoma mi je drago zbog toga isto, tako da nadam se da ću jednog dana moći da dostignem taj nivo da igram protiv tih legendi. Hvala ti, čuvaj se, zdravlje na prvom mestu i mnogo uspeha i u toj trećoj Bundesligi, a naravno s nestrpljenjem te očekujem na turnirima u zemlji i da pomogneš i Radničku. Hvala puno, meni je bilo najdraže da pomognem svom gradu i svom klubu ovde gde sam potekao i svojim treneru, svojim drugarima i saigračima i nadam se da će sve biti kako treba.
Čuli ste šta kaže jedan od najuspešnijih pirotskih sportista, a na kraju hronike informacije iz elektrodistribucije Pirot da će sutra zbog radova na niskonaponskoj mreži povremeno bez napona od 9 sati do 14 sati i 30 minuta biti potrošači u selima Pakleštica i Zvor, u Beloj Palanci od 8.30 do 14 sati potrošači u Novom selu, u Babušnici od 9 do 13 sati potrošači u Valnišu, a od 8.30 do 10.30 i od 11 do 13 sati potrošači u selu Kaluđerevo. To su informacije dakle iz elektrodistribucije Pirot. Ostanite i dalje uz naš program odmah posle hronike, novo izdanje Dimitrovgradske hronike. Gost emisije je predsednik Skupštine opštine Dimitrovgrad Zoran Đurov. Prijatno veče, ostanite odgovorni, poštujte mere prevencije.